Nakon udžbenika i školskog pribora, koje je prvacima na početku školske godine poklonila opština Stara Pazova, u kratkom vremenskom periodu najmlađi đaci opet su dobili poklone. Ovoga puta fluorescentne prsluke. Ja jedva čekam da isprobam te prsluke. Zašto nam služe ovi prsluci? Da se štitimo da nam se pregazi auto. Kada je noć, da bi nas vidjela kola. Kad treba da ga nosimo? I noć i dan. Prsluke je obezbedio upravljač puteva na teritoriji Staropazovačke opštine, javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova. To je samo jedan u nizu akcija koje će Čistoća da preduzima u toku ove godine i ovo je samo jedna briga prema najmlađim učesnicima u saobraćaju. Ovo je izuzetno važna tema, ne samo za đake prvake, opštino za svu decu, a pogotovo za njih, jer oni su novi učesnici u saobraćaju i vidjeli ste koliko su se oni obradovali da su odmah obukli ove prsluke. E sad na nama je da održimo to da oni steknu naviku da zaista te prsluke i nose. A u oči školske godine Čistoća je u svim naseljima, u zonama škola pogotovo, radila na obnavljanju saobraćajne signalizacije. Mi smo u prethodnom periodu obeležili sve pešačke prelaze, dodali ležeće policajce i da kažemo i obnovili sve one znakove gdje su falili ili su bili oštećeni ili smo dodali neke nove znakove. Narednih dana fluorescentne prsluke dobit će i prvaci u ostalim školama u opštini Stara Pazova.